Posle povlačenja srpskih vojnih i policijskih snaga sa Kosova i Metohije i dolaska misije KFOR-a, Srbi su osnovali Srpsko nacionalno veće, čiji su članovi bili već poznati političari, ali i novi lideri zajednice. Među njima je bio Oliver Ivanović, koji se zalagao da Srbi ostanu na severu, posebno u Kosovskoj Mitrovici, koju je most podelio na dva dela. Prvih nekoliko godina posle rata Srbi, poznati kao čuvari mosta, više puta su se sukobili sa Albancima koji su pokušavali da uđu u severni, većinski srpski deo grada. This is very dangerous for us. This is only one place for the Serbs and we must keep this place. Absolutely. Kada su vlade tadašnje Savezne Republike Jugoslavije i Srbije formirale koordinacioni centar za Kosovo i Metohiju, postaje šef službe koordinacionog centra za ekonomski razvoj i rekonstrukciju. Oliver Ivanović se ubrzo razilazi sa Srpskim nacionalnim većem. Posle toga, kao član koalicije Povratak, 2001. postaje poslanik u Kosovskoj skupštini. A tri godine kasnije dobija novi mandat, ovoga puta kao član Srpske liste za Kosovo i Metohiju. Postaje član Socijaldemokratske partije Nebojše Čovića, sa kojim se razilazi 2009. a godinu dana ranije imenovan je za državnog sekretara Ministarstva za Kosovo i Metohiju i na toj funkciji ostaje do 2012. Umeđu vremenu formira građansku inicijativu Srbija, demokratija, pravda. Ja mislim da je bolje da Srbija ima jakog gradonačelnika. Srbiji je to bolje, a i Srbima na Kosovo i Metohiji. Kao kandidat za gradonačelnika Kosovske Mitrovice učestvuje na kosovskim lokalnim izborima 2013. kada mu je protiv kandidat bio Krstimir Pantić iz Srpske liste koji pobeđuje. Međutim, Pantić se povlači, a na novim izborima pobeđuje Goran Rakić, također kandidat Srpske liste koja ima podršku Beograda. Pre tačno 10 godina, januara 2014. Oliver Ivanović je uhapšen i optužen za ratni zločin nad civilima tokom rata. Osuđen je na 9 godina zatvora, a suđenje su pratile razne kontroverze jer su neki svedoci tužilaštva, Albanci, pozitivno govorili o njemu. Februara 2017. ukinuta je prvostepena presuda, određen mu je kućni pritvor, da bi u aprilu iste godine bilo odlučeno da se brani sa slobode. Nepravedno optuživanje i pogotovo držanje u pritvoru, to ne sme da bude pravilo. To pogotovo ne sme da bude pravilo jedne evropske misije koja je ovde došla da nam pokaže kako treba. Ja se nadam da će ovo biti posljednji slučaj tog tipa. Na jesen se ponovo kandiduje na izborima za gradonačelnika koje gubi opet od Gorana Rakića i Srpske liste. U predizbornoj kampanji na lokalnoj televiziji Most i televiziji Pink prikazivan je spot u kome je označen kao izdajnik. Kakav je čovek Oliver Ivanović, kandidat za gradonačelnika Kosovske Mitrovice? Oliveru Ivanoviću je zapaljen i automobil, a o pretnjama je obavestio sve međunarodne predstavnike i zvanični Beograd. Ubijen je 16. januara 2018. sa 6 metaka u leđa. Ispraćaj posmrtnih ostataka iz Kosovske Mitrovice za Beograd je najmasovniji skup na kome su bili i neki njegovi politički protivnici. Sahranjen je u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu, gde mu je veliki broj ljudi odao počast.